Svetski dan borbe protiv SIDE ove godine održava se pod sloganom Društvo doprinosi napretku. Nacionalna kampanja, koja ima za cilj povećanje broja osoba dijagnostikovanih u ranom stadijumu HIV infekcije i promociju značaja testiranja na HIV, počela je 22. novembra, trajeće do kraja decembra i obuhvatit će 38 gradova u Srbiji. Od 2001. godine u našoj zemlji registruje se porast broja novo dijagnostikovanih osoba sa HIV-om, pri čemu moram da naglasim da je u periodu od 2010. do 2018. registrovano 1398 osoba, što je 51% više nego u periodu testiranja od 2001. do 2009. godine, kada smo imali novodijagnostikovanu 921 osobu inficiranu HIV-om. Ovo je svakako rezultat promocije značaja dobrovoljnog poverljivog i besplatnog savjetovanja i testiranja na HIV, kao i veće dostupnosti ove usluge u zdravstvenim ustanovama, ali i van zdravstvenih ustanova, posebno za osobe sa rizičnim ponašanjem i iz ključnih populacija pod povećanim rizikom od HIV-a. Program prevencije HIV infekcije i podrške osobama koje žive sa HIV-om sprovodit će se u naredne 3 godine, a kofinansirat će se iz donacije Globalnog fonda za borbu protiv AIDS-a, tuberkuloze i malarije iz budžeta Republike Srbije. Cilj i svrha ovog projekta jeste da omogući veću dostupnost preventivnih programa ključnim populacijama pod rizikom, znači muškarci koji imaju seks sa muškarcima, osobe koje intravenski korisnici droga i seksualne radnice. U Srbiji trenutno živi 2756 osoba kojima je dijagnostikovana HIV infekcija. Od početka epidemije 1985. do ove godine u Srbiji je registrovano 4027 osoba inficiranih HIV-om, od kojih su 2022 osobe obolele od AIDS-a, a umrle su 1150 osoba. Od 175 novodijagnostikovanih osoba u ovoj godini, većina je, kao i ranijih godina, upravo sa teritorije grada Beograda i sa teritorije Vojvodine, negde oko 70%. Ono što je sledeće, 8 puta je više muškaraca. Osobe kojima je dijagnostikovana infekcija u ovoj godini su mladi ljudi, negde 80% je uzrast od 20 do 49 godina, pri tome je svaka četvrta osoba bila uzrasta 20 do 29 godina. Seksualni put transmisije i dalje dominira, više od 90% među svim otkrivenim osobama inficiranih HIV-om u ovoj godini, kao i ranijih godina. Prednjače značajno veći rizik, imaju analni seksualni odnosi, odnosno muškarci koji imaju seksualne odnose sa drugim muškarcima bez kondoma su u najvećem procentu i dijagnostikovani inficiranih HIV-om u ovoj godini. Ono što nas raduje, to je da ove godine 24 osobe dijagnostikovano u najranijem stadijumu HIV infekcije, odnosno neposredno nakon zaražavanja HIV-om. Ono što nas ne raduje, to je da je opet 2/3 osoba kojima je dijagnostikovana HIV infekcija u ovoj godini otkrivena u kasnom stadijumu infekcije, kada im imunološki sistem već značajno narušen, mnogi među njima nisu imali ni jedan znak i simptom koji bi ukazao da su inficirani HIV-om. Predstavljen je projekat koji se odnosi na održivost usluga i jačanje čitavog sistema. Usluge se pružaju ključnim populacijama. Nekako doći do samih klijenata i do samih ključnih populacija je veoma teško i moraju da se uključe organizacije civilnog društva. Organizacije svoje programe, svoje usluge sprovode na lokalnom nivou. Jedan od ključnih faktora je upravo i preuzimanje odgovornosti od strane gradova i opština na teritoriji Republike Srbije. I možda smo jedan deo konferenciji posvetili upravo tome, a to je Pariska deklaracija koja je započeta 2014. godine u Parizu, kada je veliki broj gradova i svetskih metropola potpisao deklaraciju gde će se obavezati da do 2020. dosegne određene kriterijume, a to su 90-90-90, da se, znači, negde 90%
populacije zna svoj HIV status, znači da se testiralo i da zna svoj HIV status, da od onih koji su HIV pozitivni 90% koristi terapiju i da 90% od onih koji koriste terapiju prilikom analiza u krvi ne može da im se pronađe HIV. Na svetskoj konferenciji u Londonu saopšteno je da je 41 grad već ispunio zadate kriterijume 90-90-90. Ideja je da se do 2030. iskoreni HIV. Na Balkanu do sada nijedan grad nije potpisao i opštine nisu se priključili Pariskoj deklaraciji. Ove godine preko regionalnog projekta koji se sprovodi u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Makedoniji i drugom delu Istočne Evrope i Centralne Azije, jedna od aktivnosti upravo zagovaranje za lokalni budžet, ne samo za nacionalni, potpisivanje Pariske deklaracije. Imamo primere dobre prakse Srbije, da već u ovoj nedelji imamo dve odobrene od strane gradova, odobrene Pariske deklaracije, to je grad Sombor koji je prvi usvojio Parisku deklaraciju, nakon toga juče grad Kragujevac, za narednu nedelju imamo najavljena još dva grada, a u pregovorima smo ukupno sa četiri, a to su Beograd, Novi Sad, Šabac, Prokuplje i Zaječar, izvinjavam se, pet. Napredak u razvoju savremene antiretrovirusne terapije preobratio je dijagnozu HIV infekcije u hroničnu infekciju i zato je najvažnije otkriti je u ranoj fazi. 1. decembra, to je nedelja, u HIV besplatno savjetovanje i testiranje bez lekarskog uputa naši građani će moći da dobiju u Gradskom zavodu za javno zdravlje u Beogradu od 9 do 14 časova, u Zavodu Sremska Mitrovica od 10 do 18 časova, u Zavodu za javno zdravlje Užice od 8 do 15 časova, u Zavodu za javno zdravlje Kosovska Mitrovica od 13 do 19 časova, u Zavodu za javno zdravlje Zrenjanin od 10 do 20 časova i u Zavodu za javno zdravlje Pančevo od 8 do 12 časova. Testiranje na HIV i hepatitis C svi zainteresovani građani će moći da dobiju u Zavodu za zaštitu zdravlja studenata u Beogradu u nedelju 1. decembra od 12 do 24 sata. Pored 1. decembra, tokom decembra, svi građani će moći da dobiju besplatno savjetovanje i testiranje van zdravstvenih ustanova, znači u zajednici, na različitim mestima, u Novom Sadu, Kragujevcu, Čoki, Senti, Sremskoj Mitrovici, Kikindi, Šapcu, Požegi, Leskovcu, Raškoj, Vrnjačkoj Banji i u drugim mestima. Tako da pozivamo sve građane koji prepoznaju da su imali neko rizično ponašanje, neki rizik, da odu, da se ohrabre, da se posavetuju i testiraju na HIV i saznaju svoj status blagovremeno.